Direkcija regionalnih cesta Tuzlanskog kantona naredne sedmice trebala bi objaviti javni poziv za odabir izvođača radova za poslove vrijedne više miliona maraka. Iz godine u godinu u Tuzlanskom kantonu raste broj malih i srednjih preduzeća. Na području Tuzlanskog kantona uspješno realizovani investicijski projekti bosansko-hercegovačke dijaspore. Ovogodišnji rod šljive je odličan, ali je kvalitet upitan zbog obilnih kišnih padavina. Osiguranici Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona imaju pravo na besplatnu hitnu medicinsku pomoć u inostranstvu. Sutra pretežno oblačno vrijeme s kišom, pljuskovima i grmljavinom. Da Evropa bude bliže vama, studirajte sa nama. Evropska univerzitet Brčko distrikt. Želimo vam dobro večer. Direkcija regionalnih cesta Tuzlanskog kantona kreditnim sredstvima od oko 20 miliona i redovnim od oko 7 miliona maraka planira rekonstruisati značajan dio regionalnih cesta na ovom području u narednom periodu. Nakon što su vlada i skupština Tuzlanskog kantona dale saglasnost na odluku o kreditnom aranžmanu, očekuje se da će već naredne sedmice biti objavljen javni poziv izvođačima radova za poslove vrijedne više miliona maraka. Kreditni aranžman od 20 milijuna maraka realizovan je kod tri komercijalne banke, a sredstva su već operativna. Očekuje se da će vlada Tuzlanskog kantona već naredne sedmice usvojiti rebalans budžeta ove direkcije, te da će se moći objaviti tender za izvođače radova. Ja moram da kažem da su to tri banke, tri kvalitetne banke i da je postignuta kamatna stopa 3,3 bez naknade za obradu kreditnog zaduženja. Na 10 godina otplate odnosno i godinu dana odnosno 12 mjeseci grace perioda u tome. Ugovori su potpisani uz prisustvo premijera i resornog ministra prije nekih 15 dana i sredstva su ta već operativna. U resornom ministarstvu smatraju da će se realizacijom ovih kreditnih sredstava poboljšati cestovna infrastruktura u nadležnosti vladi Tuzlanskog kantona s akcentom na asfaltiranje makadama. Novi putevi trebali bi doprinijeti razvoju privrede i turizma na području Tuzlanskog kantona. Svaki investitor koji dolazi znači na nekakvo područje, u ovom slučaju na Tuzlanski kanton, prvo što uočava znači tu saobraćajnu komunikaciju. To je znači nešto od čega se polazi. I svakako će znači doprinijeti znači stranim investitorima da Tuzlanski kanton bude privlačniji za njih. Ako uzmemo u obzir da imamo još i ovaj aerodrom, a svakako u tom planu direkcije regionalnih cesta, naravno i vlade i ministarstva, jeste ta putna komunikacija do međunarodnog aerodroma Tuzla. Tamo imamo dva kružna toka i svakako ćemo raditi, znači, od prvog kružnog toka prema aerodromu treću traku, a isto tako od prvog kružnog toka od aerodroma do drugog kružnog toka se planira, znači, treća traka. Premijer Tuzlanskog kantona pojasnio je da ovaj kreditni aranžman ne pada na teret budžeta Tuzlanskog kantona i ne predstavlja novi namet građanima Tuzlanskog kantona. Direkcija je garant povrata sredstava sa svojim sredstvima koje ona ima kao redovne prihode koji dobija kroz raspodjelu sredstava od indirektnih poreza, tako da nema nikakve bojazne da će biti opterećen Tuzlanski kanton u budžet Tuzlanskog kantona, jer mi nismo dali nikakve mjence, nikakve garancije, niti mi, kažem, imamo obavezu vraćanja ovih kreditnih sredstava. U putnu infrastrukturu na području Tuzlanskog kantona u narednom periodu bit će uloženo ukupno 27 miliona maraka. Vodilo se računa o ravnomjernoj zastupljenosti svih lokalnih zajednica na području kantona, a odabrani su putni pravci koji imaju sve neophodne dozvole i riješene imovinsko-pravne odnose, ističu naši sagovornici. U informaciji o stanju u malim i srednjim preduzećima u 2017. godini koju je prihvatila kantonalna vlada, objašnjeno je da se bilježe pozitivni ekonomski trendovi na području Tuzlanskog kantona. Tokom prošle godine zabilježen je porast broja malih i srednjih preduzeća kao i porast izvoza.
Broj malih i srednjih preduzeća na području Tuzlanskog kantona u 2017. godini iznosio je 3595, što je povećanje za 34 nova preduzeća. Od ukupnog broja malih i srednjih preduzeća u federaciji, njih ukupno 21188, 17% posluje na našem području. Ukoliko se posmatraju djelatnosti, najveći broj malih i srednjih preduzeća u Tuzlanskom kantonu posluje u djelatnosti trgovine na veliko i malo, popravak motornih vozila i motocikala, te prerađivačke industrije u kojima je ostvarena i najveća dobit. Najveći njihov broj na području grada Tuzla, zatim općina Gračanica, Živinica i Gradačac. Uzevši u obzir prihode od prodaje i učinaka na stranom tržištu, možemo vidjeti da najveći izvoz ostvaruju male i srednja preduzeća iz oblasti prerađivačke industrije, i to 46,5% od ukupno ostvarenih prihoda od prodaje roba i učinaka na stranom tržištu. Pored prerađivačke industrije, značajni prihodi učinaka na stranom tržištu, prihode od prodaje učinaka ostvareni su u oblasti prijevoza i skladištenja 31,7%. Poticaje malim i srednjim preduzećima u prošloj godini realizovalo Federalno ministarstvo razvoja i poduzetništva, u okviru kojih je za 54 korisnika iz Tuzlanskog kantona odobreno više od 717.000 maraka. Zabilježen je značajan porast izdvojenih sredstava iz budžeta lokalnih zajednica TK, naravno za projekte usmjerene za razvoj poduzetništva. Tako je u 2016. za podršku razvoju poduzetništva izdvojeno 674.861 konvertibilna marka, dok je u 2017. taj iznos 1.452.279, dakle skoro duplo veći. Kao i prethodnih godina, najviši iznos sredstava izdvojen od strane grada Tuzla, 80% od ukupno izdvojenih sredstava, dok općine Bajanovići, Doboj Istok, Gradačac, Lukovac, Capna i Taočak u 2017. nisu izdvojile sredstva za navedene namjene. Ipak Bosna i Hercegovina je prema ovogodišnjem Doing Business izvještaju zauzela 86. mjesto u svijetu i bilježi lošiji rezultat u odnosu na prošlu godinu, kada je bila 81. u svijetu. Od 10 setova indikatora, BiH je najbolje plasirana u okviru indikatora prekogranične saradnje, gdje je na 37. mjestu globalne liste. Napredak u odnosu na prošlogodišnje podatke ostvaren je u okviru zaštite investitora i dobivanja građevinskih dozvola, iako smo i dalje u ove dvije oblasti daleko ispod prosjeka regiona. Ključne preporuke za poboljšanje poslovanja odnose se na finaliziranje zakona o poduzetničkoj infrastrukturi za Tuzlanski kanton te provedbu zakona o javno-privatnom partnerstvu. Mnogo se posljednjih godina govori o mogućnostima za ulaganje BH dijaspore u zemlju porijekla. U mnogim slučajevima to ostane samo na najavama, jer većina lokalnih zajednica u Bosni i Hercegovini nije u stanju da privuče investicije naših ljudi s adresom stanovanja u nekoj od zemalja svijeta. Iz biznis centra Bosansko-Hercegovačke dijaspore istekli su da je ipak nekoliko uspješnih priča realizovano upravo na prostoru Tuzlanskog kantona. Rođen u Kalesi, u Minhenu, živio 23 godine. Suad Bešlić po struci je mašinski inženjer. U Njemačkoj je inovirao vatrogasno vozilo. Tako je i dobio ideju da pokrene proizvodnju vatrogasnih vozila, što je ostvario u Živinicama, te danas vlasnik firme koja zapošljava 30 radnika. Do sada je u tom proizvodnom pogonu konstruisao 104 vatrogasna vozila. Od toga se 34 koristi u Kini, a 6 u Luksemburgu. I došao sam ovdje, prijavio firmu i odredio 20 mladih momaka koji bi išlo gore da rade u firmi. A onda su me te suze jedne majke i sržbe podnijele da kažem sam sebi, u vrijeme se vratim kući. Dobrom Bešlić ocjenjuje saradnju sa lokalnom zajednicom, koja posljednjih godina bilježi uspjehe u sferi podsticaja razvoja privrede. Među prvima su uspjeli da mogućnosti BH dijaspore iskoriste i pokrenu jedinu firmu za proizvodnju vatrogasnih vozila u Bosni i Hercegovini. Sa ponosom načelnik općine napominje ulaganja od 35 miliona maraka u proizvodnju i posao za oko 1000 osoba. Na ovim danima dijaspore zadnjim smo također stupili u kontakt sa našim građanima iz Živinica i evo ovih dana smo potpisali sporazum sa još jednom njemačkom firmom koja je već iznajmila određene objekte na 5 godina i već odvela nekih 50 ljudi na edukaciju koji će biti uposleni u Živinicama u narednom periodu. Prema statističkim podacima, 2 miliona građana Bosne i Hercegovine živi u dijaspori. Država je tek odnedavno prepoznala šansu. Često kada se
odluke vrše o gdje će se realizovati sljedeća investicijska destinacija, često u tom momentu jedan Bosanac ili Hercegovac podigne ruku i kaže zašto ići u Bugarsku, zašto ići u neku drugu zemlju, zašto ne bismo otišli u Bosnu i Hercegovinu, u ovom slučaju Tuzlanski kanton, i u tom momentu jeli, ti šefovi ili vlasnici kompanija imaju povjerenje u svoje radnike i kažu pa dobro, eto, ako ste vi to zaista predložili, onda zašto to ne bismo uradili. Investicije BH dijaspore u Tuzlanskom kantonu pokrenute su u Živincama, Gradačcu i Tuzli. Ideje i novac naši ljudi imaju, ali im treba stvoriti povoljan poslovni ambijent i ohrabriti ih da ulaže u svoju državu. Sposobni da se brzo integrišu i uče. Tako Suad Bešlić opisuje svoje sunarodnjake i poručuje da on tek u svojoj Bosni i Hercegovini živi, te da će vrlo brzo zaposliti još 100 radnika. U narednim minutama priča o uspješnom mladom čovjeku iz Lukavca koji je uprkos primamljivim mogućnostima zaposlenja u inostranstvu odlučio ostati u Bosni i Hercegovini. 28-godišnji Namik Džibrić mašinski je inženjer koji je po diplomiranju odmah dobio zaposlenje u Institutu za zavarivanje u Tuzli. Znanje i vještine usavršavao je u Njemačkoj i uz doktora mašinskih nauka Sead Avdića jedini je međunarodni auditor za zavarivanje u Bosni i Hercegovini. Mogao je otići, ali je ostao, potvrđujući da se i u Bosni i Hercegovini itekako može uspjeti. Namik Džibrić svoje visoko obrazovanje stekao je na Mašinskom fakultetu Univerziteta u Tuzli, odsjek proizvodno mašinstvo. Ovaj veseli, svestran i nenametljivi mašinec nije dijelio sudbinu velikog broja visoko obrazovanih mladih ljudi u Bosni i Hercegovini. Odmah po diplomiranju dobio je zaposlenje u Institutu za zavarivanje u Tuzli. Edukaciju nastavlja na Njemačkom institutu za zavarivanje. Iako važi za stručnjaka u svojoj oblasti, nema namjeru otići iz Bosne i Hercegovine. Želja mu je stečena internacionalna znanja primijeniti u domovini. Nakon neka 2-3 mjeseca pripravničkog rada već sam imao priliku da proširim svoje znanje, poslaši me na specijalizaciju u Njemačku. Ta specijalizacija trajala neki 6 mjeseci gdje sam usavršio svoje, da kažem, vještine koje sam naučio na fakultetu i te specijalizacije su mi omogućile dalje korake u mom poslu. Neposredno nakon toga slijedio čitav niz edukacija i ovlaštenja što od BH društva za zavarivanje, što od njemačkog društva. Tih, da kažem, 4 godine su bile vrlo dinamične i fleksibilne, bilo je mnogo, da kažem, i uspjeha i padova, bilo je mnogo situacija kad sam razmišljao zašto baš da upišem ovaj fakultet i da završim ovdje, što nisam kao mnogi drugi kadrovi, odnosno kolege, razmišljao odlasku iz BH. Međutim, to su bili samo, da kažem, kratki periodi koji su nakon pozitivnih primjera u svakodnevnom poslu opet postali samo prošlost. I evo, već unazad te 4 godine ja ne razmišljam odlasku iz BH, razmišljam da ostanem ovdje i vidim se kao ovdje inženjer u ovom institutu za zavarivanje. Doktor mašinskih nauka Sead Avdić u struci radi 30 godina. Student je Tuzlanskog i Mostarskog univerziteta. Uz Namika jedini su licencirani edukatori u oblasti zavarivanja na području Bosne i Hercegovine. Edukacija koju sam ja i moje kolege završili, nema nas puno koji smo to lani završili, mi sad radimo edukacije zavarivačkog kadra od zavarivača do, znači, internacionalnih inženjera zavarivanja. To sve radimo ovdje u institutu, to je sve prema internacionalnim međunarodnim standardima i inženjeri, pa i ja, dobivaju velike mogućnosti zaposlenja i angažovanja kako u domaćim firmama, tako i u inostranim. Namik govori 2 jezika, državni reprezentativac i višestruki državni prvak u plivanju. Možda je i najteže uspjeti u svojoj državi, ali ipak najljepši je osjećaj kada se na kraju to i desi. Zaključio je Namik i pozvao mlade da mašinstvo prepoznaju kao razvojnu šansu budućnosti. U nastavku dnevnika. Ovogodišnji rod šljive je odličan, ali je kvalitet upitan zbog obilnih kišnih padavina. Osiguranici Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona imaju pravo na besplatnu hitnu medicinsku pomoć u inostranstvu. Sutra pretežno oblačno vrijeme s kišom, pljuskovima i grmljavinom. Europska komisija donijela je odluku o uvođenju privremenih zaštitnih mjera u vezi s uvozom čelika. Carine od 25% uvedene su na 23 kategorije proizvoda od čelika koje se iz ostatka svijeta uvoze u Europsku uniju.
Primjenjivat će se na uvoz viška proizvoda, odnosno kada dostigne limit prosječnog godišnjeg uvoza. Pokušaj Ministarstva vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine da Evropska unija izuzme našu državu su propali. Albanija i Makedonija s druge strane su izuzete jer su članice Svjetske trgovinske organizacije. Ograničavanje uvoza čelika u Evropsku uniju moglo bi ugroziti 10.000 radnih mjesta u Bosni i Hercegovini, saopšteno je iz Državnog ministarstva vanjske trgovine i ekonomskih poslova. Američki predsjednik Donald Trump je ranije uveo carine na uvoz aluminijuma i čelika zbog kineskih proizvođača koji su američko tržište preplavili svojim jeftinijim čelikom. Potom je na svoju listu dodao i zemlje Evropske unije. Stigao je i odgovor Unije u vidu iste protumjere. S obzirom na to da Bosna i Hercegovina nije u Evropskoj uniji, ova odluka će imati negativan utjecaj na poslovanje domaćih proizvođača. Najveći proizvođač izvoznih čelika u Bosni i Hercegovini je kompanija ArcelorMittal. Sva privredna društva iz metalnog sektora koji se bave prefabrikacijom čeličnih proizvoda došli bi u poziciju problema, pogotovo firme koje nisu govorile varijabilnu cijenu. Tako da bi moglo doći do naglog skoka cijena čelika i moglo bi doći do prekida ugovora, što bi zaista bio jedan veliki i ozbiljan problem. Tako da bi moglo doći do tehnološkog viška radnika koji bi se našli u toj poziciji. ArcelorMittal Zenica kupuje koks od Global Ispat koksne industrije Lukavac, čija proizvodnja direktno zavisi od tržišta čelika na Balkanu. Is a intermediary product in the production of steel. I pošto je koks proizvod od kojih se pravi čelik. In the production of steel. U proizvodnji čelika. Anything which affects the steel industry in general will down the line affect us. Što god utiče na proizvodnju čelika će uticati i na nas. So we are keeping an eye on the situation. Pratimo ovu situaciju. It's too early to comment or make conclusions. Veoma je rano da komentaršemo to ili da donosimo zaključke. And we hope that some kind of settlement or solution will come out in the future. I nadamo se da će u budućnosti da će se pronaći neko rješenje. Predstavnici Državnog ministarstva vanjske trgovine i ekonomskih poslova tražili su izuzeće Bosne i Hercegovine iz ovih mjera pozivajući se na odredbe sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju o poštivanju slobodnog tržišta, ali u tome nisu uspjeli. Albanija i Makedonija su izuzete jer su članice Svjetske trgovinske mreže, a Norveška, Island i Liechtenstein članice su Evropskog ekonomskog područja. Iz sekcije za politička i ekonomska pitanja delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini tvrde da neće biti štete jer se mjere odnose na dodatne količine čelika i bit će primjenjivane 200 dana. Od početka naredne godine bit će zamijenjene drugim mjerama. Osim Bosne i Hercegovine, mjerama Evropske unije ograničeni su i proizvođači iz Srbije, Ukrajine, Kine, Indije, Turske i Brazila. Nestabilni i netipični vremenski uslovi za ljeto u proteklom periodu nanijeli su štetu proizvođačima šljive na području Tuzlanskog kantona. Ove godine prinosi su veliki, kažu, međutim kvalitet je upitan. Dodatno opterećenje stvara im i činjenica da je Evropska unija uvela zaštitnu cijenu za šljivu koja nije s tog tržišta. To bi u konačnici značilo da bi moglo doći do smanjenja izvoza bosansko-hercegovačke šljive na evropsko tržište. Hajrudin Pamuković se preko 20 godina bavi proizvodnjom šljive. U Gradačcu, kraju poznatom po dobrom kvalitetu ovog voća, ima 20 duluma i oko 1400 sadnica. Kaže, rod je ove godine odličan. Međutim, kišne padavine su doprinijele lošijem kvalitetu. Već 20 tona šljive je ove sezone izgubio, kaže Hajrudin. Ostatak boji se neće imati gdje plasirati. Zaplodovi teške lukiše i brže strada i to. Na trulež, ali to mi uspijemo držati u zdravom zato što pridržavamo se, tretiramo na vrijeme i tu. Tako da sam uspio zaštiti što se tiče toga. A sad otkup je krenuo, nije bilo loše na početku, ali brzo i stalo. Tako da, jako me dajem, nije moglo se na Evropsku uniju, valjda su uveli neke te prelimane, zaštitne mjere za šljivu. I u poljoprivrednoj zadruzi Late Gradačac kažu da pored nestabilnih vremenskih uslova, dodatne probleme stvaraju i odluke Evropske unije. Uvođenje zaštitne cijene sigurno će umanjiti izvoz naše šljive na to tržište. Mišljenje je direktor ove zadruge Ibrahim Latifović. Mi ove godine imamo enorman rod šljive, imamo i elementarne nepogode, imali smo grad, pa
imali smo u njenom nekom, hajde kažem, dozrijevanju obilne padavine gdje je njena potkožica ostala tanka i gdje je njena sama karenca trajanja, znači vijek trajanja daleko kraći. No međutim, Europa se, s obzirom da ove godine Europa kao nikad ima svoje šljive, oni su se dosjetili pa su odmah 1.7. stavili zaštitnu cijenu na šljivu koja nije iz Europske unije, 10,3 eurocenta po jednom kilogramu. I onda dok mi izračunamo naš prevoz, kod njih je skuplja naša radna snaga, tu i tamo oni jedu domaće, oni preferiraju domaće i tako dalje. Bojim se ovo što smo do sada uradili je pogubno za sve izvoznike, za same proizvođače. Inače, prošla godina je bila dobra kada je u pitanju izvoz šljive. Izvoz je 2017. godine proizvođačima šljive donio oko 12,5 milijuna maraka zarade. Ove godine na tržište Njemačke i Evropske unije bosansko-hercegovačka šljiva će prvi put izaći brendirana i zaštićena logom. Osiguranici Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona, podsjećamo, imaju pravo zdravstvene zaštite u zemljama sa kojima je Bosna i Hercegovina zaključila ili preuzela međunarodne ugovore o zdravstvenim ustanovama koje su u javnom sistemu. Ovo osiguranje se odnosi na samo hitne slučajeve. Posljednjih nekoliko godina povećan je broj zahtjeva osiguranih lica za dobijanje zdravstvenog putničkog osiguranja. Praksa je pokazala opravdanost te potrebe s obzirom da je bilo slučajeva u kojima su osiguranici trebali hitnu medicinsku pomoć. Do sada je u Zavod zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona stiglo više od 760 zahtjeva za izdavanje dvojezičnih obrazaca. Građani prepoznaju prednost ovog vida zdravstvene zaštite, što nam je jako drago, i evo, mi smo tu na raspolaganju, radimo, dakle, što se kaže, referenti zdravstvenog osiguranja čine sve da naše osigurana lica kada se obrate da tu uslugu završe u što mogućem kraćem roku. Kako bi ostvario pravo na putničko osiguranje, osiguranik je dužan otići svom porodičnom ljekaru. Pregledom pacijenta i uvidom u medicinski karton utvrđuje se njegovo zdravstveno stanje. Porodični ljekar je u obavezi da primi pacijenta zajedno sa njegovom medicinskom dokumentacijom, znači zdravstvenim kartonom, da ostvari uvid da li pacijent boluje od neke hronične bolesti, da pregleda pacijenta da li boluje trenutno od neke akutne bolesti i popuni obrazac na kojem jasno stoji da li pacijent boluje od hronične bolesti, od koje hronične bolesti i da li je njegovo zdravstveno stanje stabilno za odlazak u inostranstvo, znači na odmor, za odlazak u inostranstvo na odmor. Na osnovu dvojezičnog obrasca osiguranici imaju pravo na zdravstvenu zaštitu u hitnim slučajevima za vrijeme boravka u inostranstvu. Osigurana lice u toku jedne kalendarske godine imaju pravo maksimalno do 30 dana u jednoj kalendarskoj godini na ovaj vid zdravstvene zaštite. On ne mora biti u kontinuitetu, dakle on se mora ponavljati u više navrata, ali kažem do 30 dana u toku jedne kalendarske godine. Kako bi ostvarili pravo na osiguranje, potrebno je potvrdu o zdravstvenom stanju predati 7 dana prije odlaska u inostranstvo. Mi smo imali slučajeva da kada osigurano lice iz svojih nekih privatnih obaveza nije bilo mogućnosti da se javi ranije, dođe, podnese zahtjeva, putuje dan, dva posle, tako da izađemo susret, dakle nikog nismo, dakle što se kaže, usporili, vratili. Sve dodatne informacije o zemljama potpisnicama mogu se naći na web stranici Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona. Dnevnik je završen, u nastavku sportske aktualnosti i vremenska prognoza. Hvala za pažnju i ugodno večer. Selton, micelarna voda od sada u svim apotekama. Želite li fakultetsko obrazovanje? IP Akademija Tuzla nudi najpovoljnije uslove školovanja i mogućnost studiranja na daljinu. Cijena akademske godine iznosi 1800 konvertibilnih maraka uz mogućnost plaćanja na rate. Više informacija na telefon 035 258 454.
Reprezentacija Bosne i Hercegovine osvojila je drugo mjesto na svjetskom prvenstvu u Holandiji. U finalnom meču naši zlatni momci su se borili, ali je ipak Iran bio prejak i pobjedom rezultatom 3:0 u setovima dokazao da je trenutno najjača svjetska sila. Iranu je ovo bila 7. titula prvaka svijeta. Na putu do finala naši igrači su sa po 3:0 nadigrali Irak, Egipat i Poljsku u grupi. U četvrtfinalu su se revanširali Rusima za poraz na europskom prvenstvu i nadigrali ih rezultatom 3:1, a u polufinalu savladali su Brazil sa 3:1. Naša selekcija na ovaj način nije uspjela odbraniti titulu prvaka svijeta osvojenu prije 4 godine u Poljskoj. Naši zlatni momci su osim 2014. bili najbolji na svijetu 2002. i 2006. godine. Zrinski odbranu titule prvaka Bosne i Hercegovine krenuo sa minimalnom pobjedom na Tušnju protiv Slobode od 1:0. Bila je to utakmica bez velikih šansi u kojoj su više sretno nego spretno do sva 3 boda došli Mostarci. Sloboda je u potpunosti bila ravnopravan protivnik, a po prikazanoj igri oba tima najrealnije je bilo da je susret završio neriješenim rezultatom. Ovaj novi tim Slobode pokazao je dosta slabosti u ofanzivi, pa je evidentno da bi u klubu trebali mnogo toga popraviti u ovom segmentu igre. Što se tiče dešavanja na terenu, Zinski je prvi zaprijetio u 13. minuti, ali je Jović slabo šutirao. Sloboda je uzvratila 7 minuta poslije. Terzić je dobro centrirao, a ispred Husejnovića loptu u korner izbacio Galić. Do gola vrijednog sva 3 boda, gosti su došli u 31. minuti. Filipović je pokušao da centrira, lopta je prevarila domaćeg čuvara mreže Vukiša, te od stative završila iza gol linije. U drugom poluvremenu Sloboda je imala više loptu u svom posjedu, ali nije uspjela niti jednom ozbiljnije ugroziti gol Zrinskog. Izvajamo napad sa desne strane u 74. minuti, kada je Jakovljević intervenisao ispred Barabana. Mostarci su 4 minute poslije preko Bilbije došli do drugog pogotka koji je poništen zbog ofsajd pozicije napadača gostujućeg tima. U samoj završnici susreta u napad je prebačen visoki stoper Slobode Vasiljević koji u sudijskoj nadoknadi pokušao izjednačiti, ali je njegov udarac glavom bio preslab da bi savladao Brkića. Tako je Zinski sretno došao do pobjede, a Sloboda će svoje prve bodove pokušati osvojiti u narednom kolu kada gostuje kod novog premijer ligaša Zvijezde 09. Sinoć je održan drugi tuzlanski noćni polumaraton. Tako je ove godine učestvovalo oko 800 trkača i to njih oko 600 na polumaratonu i oko 200 na pan-run utrci na 5 km. Osim iz Bosne i Hercegovine, učestvovali su trkači iz Srbije, Hrvatske, Slovenije, Crne Gore, Turske, Mađarske, Austrije, Njemačke, Holandije, Švicarske, Kenije i Sjedinjenih Američkih Država. Trka imala start i cilj na Trgu Slobode i trkače je provela kroz cijeli grad. Učestvovao je veliki broj volontera koji su bili raspoređeni na okrepnim stanicama i bez njih ova trka ne bi bila moguća, a veliki broj građana Tuzle bodio je trkače kroz cijelu utrku. U muškom polumaratonu prvo mjesto osvojio je Stjelnik Kipruto, drugi je bio Lašlo Gregor, treći Nemanja Cerovac, četvrti Tomaš Nađi, a peti Srđan Samardžić. U ženskoj konkurenciji prvo mjesto osvojila je Olivera Jevtić, druga je bila Zita Kačar, treća Jelena Kostić, četvrta Ivana Živković, dok je peto mjesto zauzela Amela Trožić. Danas je Zvornik bio domaćin 9. međunarodnog takmičenja sprint stazama u kajaku i kanu na mirnim vodama. Na prelijepom Zvorničkom jezeru, povratničkom naselju Divić, okupili su se takmičari iz mnogih bosansko-hercegovačkih klubova te ekipe iz Srbije i Hrvatske. Kajakaši i kanuisti su se nadmetali u kategorijama škole kajaka mlađih kadeta, kadeta, juniora i seniora u muškoj i ženskoj konkurenciji na stazama dužine 200 i 500 metara. Tehnički organizator ovog sportskog događaja bio je Kajak Kanu Rafting klub Drina Zvornik Divić, a generalni pokrovitelj bila je Gradska uprava Zvornika. Koju ćete zavoljeti. Male cijene, veliki paketi BH Telekoma. Pređi na pretplatu i plaćaj samo 33 km za No Limit M paket. I pričaj, surfaj i SMS-aj neograničeno. BH Telekom, moja priča. Želite li fakultetsko obrazovanje? IP Akademija Tuzla nudi najpovoljnije uslove školovanja i mogućnost studiranja na daljinu. Cijena akademske godine iznosi 1800 konvertibilnih maraka uz mogućnost plaćanja na rate. Više informacija na telefon 035 258 454.
Ekstra sniženu u marketima Piemonte. Ćevapi pileći prima VIP 400 grama po super cijeni 2,50. Minjon kocke Ervix 250 grama za samo 1,50. Čokolada Milka 100 grama 1,10. Ajax Trigger Blue po super cijeni od 2,50 konvertibilnih maraka. Mjesto povoljnih cijena i dobre usluge. Šta koristite kod kuće, ponesite i na put. Probiotik i Probiodrops, da sa stomakom nema problema i da putovanje bude uživanje. Hemofarm. Vremensku prognozu donosi vam Grgaprom Živinice. Danas je u našoj zemlji prevladavalo umjereno oblačno vrijeme sa kišom u većem dijelu zemlje. Sutra pretežno oblačno vrijeme sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Intenzivnije padavine očekuju se u sjevernim i sjeverozapadnim dijelovima. Jutarnja temperatura od 14 do 20, na jugu od 20 do 24, a najviša dnevna od 20 do 26, na jugu od 24 do 29 stepeni. Sreća za svaki dom. Kuhinje, spavaće sobe, komode, garniture za sjedenje, cipelari i još mnogo toga. Veliki izbor, odličan kvalitet i izuzetno povoljne cijene. Namještaj Grgaprom. Većina hroničnih bolesnika može osjećati tegobe zbog promjenjivog vremena. Posebno presjećajte srčanim bolesnicima i astmatičarima. Glavobolja, reumatski bolovi i nervoza su mogući kod svih osjetljivih osoba. Preporučuje se i povećan oprez u saobraćaju. Pojačan je intenzitet saobraćaja na izlazu iz Bosne i Hercegovine na graničnim prijelazima Ivanica, Zupci, Trebimlja, Prisika, Bijača, Doljani i Izačić. Na graničnom prijelazu Bosanski Brod pojačana je frekvencija vozila u oba smjera. Na ostalim graničnim prijelazima zadržavanja nisu duže od 30 minuta. Saobraća se po suhom kolovozu, dok se u drugom dijelu dana vozačima savjetuje oprez zbog najavljenih kišnih padavina i mokrog kolovoza koje će kiša prouzrokovati.